Srdačan pozdrav ljubitelji sporta. Vrijeme je za još jedno izdanje specijalne emisije povodom Evropskog prvenstva koje se održava ove godine, a ne prošle zbog pandemije koronavirusa. Kao što znate, Evropsko prvenstvo se održava u 11 evropskih gradova, 24 selekcije nastupaju, a titulu prvaka Evrope brani selekcija Portugala. U prve dvije emisije moji gosti su bili velikani BH fudbala, a sa takvim imenima nastavljamo i danas. Posebno zadovoljstvo mi je što ću danas pozdraviti Mehmeda Baždarevića, kao što već rekao, velikana BH fudbala i čovjeka koji ima iskustvo igranja na evropskim prvenstvima. Gospodine Baždareviću, veliki pozdrav i još jednom hvala što ste pristali da govorite za ovaj kanal. Hvala Bane i na lijepim riječima. Hvala i tebi, pozdrav tebi i onima koji nas slušaju i gledaju. Veliki pozdrav. Počelo je Evropsko prvenstvo, ljubitelji fudbala konačno došli na svoje. 5 godina smo bili uskraćeni za nešto ovako. Od Francuske 2016. godine nismo imali Evropsko prvenstvo, kao što sam rekao u uvodu, trebalo da bude odigrano prošle godine, međutim, eto, došlo je do prolongiranja za jednu godinu. Pa, sigurno da ono što sam ja mogao vidjeti u mom okruženju, navijači, ono što smo vidjeli na ovim prvim utakmicama, na zbivanjima, na prvom krugu Evropskog prvenstva, da su svi zadovoljni, rekao, od igrača do navijača, do onih koji su u organizaciji. Prema tome, zato sam i veliki optimista i da kažem sa osmijehom i sa velikim nestrpljenjem sam čekao, kao i svi mi, ono što čekaju već, evo kažem, jednu godinu više u odnosu na zadnja Evropska prvenstva. I zato sam optimista i nadam se da ćemo vidjeti jedno jako dobro prvenstvo. Dobro su počeli, mislim da možemo biti zadovoljni i da smo svi sretni da ponovo ima publike i navijača na stadionu. Svakako po nekoliko hiljada, pa 18.000 čini mi se da je bilo na Wembleyu na utakmici između 18.000 i 497, tačno gledalaca je bila na utakmici između Engleske i Hrvatske. Boli nas što nema Bosne i Hercegovine. Kada kažemo Bosna i Hercegovina, pa najbliže plasmanu na Evropsko prvenstvo, čini mi se, bili ste upravo vi kada smo poraženi u onom nesretnom baražu. Pa, sigurno kada gledamo ovo prvo kolo i znamo jako dobro reprezentacije koje su na evropskom prvenstvu, mislimo da još više možda nas boli, jer sigurno da je ova reprezentacija zaslužila, neću reći ona koju sam ja vodio, još više. Mislim da stvarno je velika nesreća i desila se što nismo bili. Ali šta je tu? Mislim da svaki takav poraz mora nas tjerati da učimo i da izvučimo pouke za sljedeće. Jer vidimo koliko je lijepo biti na takvom velikom takmičenju, ne samo za fudbal, nego uopšte za jednu državu, za jednu zemlju kao što smo mi. Da. Nažalost, nema Bosne i Hercegovine, ali vi ste osjetili čar igranja na Evropskom prvenstvu. 1984. godine Mehmed Baždarević je odigrao sve tri utakmice za tadašnju Jugoslaviju. Ubilježena su, istini za volju, 3 poraza. Protiv Belgije ste igrali 76 minuta, protiv Francuske 84, a protiv Danske svega 27. Sada, zaista ja sam bio mlad, pa ne sjećam se tih nastupa, možda da nam približite malo. A kao prvo, vidiš, sretno sam, kao što svi naglašavaju, ponosan, igrao sam da te velike utakmice, dva ciklusa, dva kvalifikacije, oba dva puta smo se kvalifikovali. U Francusku sam igrao, spomenuo si moju minutažu koja je bila, da kažem, za mene nedovoljna. Otišao sam na Evropsko povređen sa prelomom palca, ali nisam želio propustiti takvo prvenstvo, nažalost. Iako mislim da smo imali izuzetno dobru, kvalitetnu, iskusnu ekipu, jako dobru u svim linijama, mislim da malo je dostalo malo sreće i malo možda, da kažem, bolje fizičke spreme, jer puno igrača je bilo nespremno za jednu takvu manifestaciju i mislim da smo na kraju krajeva i zasluženo nakon prvog kruga vratili se kući. Ali kažem, učestvovali u kvalifikacijama i na jednom takvom takmičenju, mislim da je to jedno veliko iskustvo i bogatstvo za svakoga čovjeka koji to doživi. Da približim malo gledalcima, to je Evropsko prvenstvo na koje smo se plasirali onim čuvenim golom na poljudu Radanović. Da. A mislim da su kvalifikacije bile jako teške, jako teška grupa. Prvo u Velsu smo
mojim golom dobili pravo na tu čuvenu majstoricu i odigrali smo možda jednu od najtežih, najuzbudljivijih utakmica u istoriji našeg fudbala, koja će ostati zapamćena, da kažem, možda još dugo godina po Mladenu Deliću i po samoj utakmici koja je bila izuzetno, izuzetno teška i, da kažem, koja nas je odvela na evropsko prvenstvo. Nažalost, nismo ostvarili ono što smo mislili i željeli na tom evropskom, ali kažem, još jedan put odigrali kvalifikacije jako dobro, otišli tamo, nažalost, vrati se kući vrlo brzo, ali jedno lijepo iskustvo. Da napomenem kako je to jaka reprezentacija bila. Čini mi se u dvije od tri ove utakmice da vas je mijenjao Dragan Stojković Piksi ili jednu, hajde, nebitno. Uglavnom, Piksi je sjedio na klupi. Da, Piksi je najmlađi bio u toj reprezentaciji. Mislim da je on i Štef Develić, da su bila dva izuzetno mlada igrača, pogotovo Piksi. Mislim da čak, znam, imao 19-20 godina, tako da su to bili prvi, da kažem, ulasci Piksija koji je posle toga, svi znamo šta napravio, jednu veliku karijeru i obilježio tu reprezentaciju i taj period svojim fudbalskim znanjem. Gospodine Baždareviću, koje je prvo evropsko prvenstvo kojeg se onako sjećate kao dječak? Mislim da je ovo koje smo svi zapamtili, koje je bilo u našoj zemlji. Oto završeno je sa onim golom, jel to Panjenka bio u to. I ne znam da li je reprezentacija Jugoslavije učestvovala u onoj utakci kada je Njemačka preokrenula u zadnjim momentima, vodili smo 2-0 pa 4-2 na produžetke, da. Da. Tako da je to ono prvo moje evropsko prvenstvo. Iako se sjećamo ga prije malo onako po nekim imenima, međutim ovo je bilo baš, mislim da se igralo Zagreb, evo, tako da sam već tada crno-bijela televizija je bila kod komšije, sam gledao da je ostala u sjećanju. U memoriji. Čuli smo mnogo, mnogo fudbalera je spomenuto, mnogo najboljih fudbalera tog doba. Ja predlažem sada da pogledamo jednu grafiku, pet najvrijednijih fudbalera na ovom evropskom prvenstvu. Koji su to fudbaleri? Pa da malo prokomentarišemo i uporedimo ih sa fudbalerima ranije. Evo, najvrijedniji fudbaler današnjice je Francuz. Futbaler koji nastupa na evropskom prvenstvu, Kylian Mbappé, futbaler Paris Saint-Germaina, igra na poziciji napadača, ima 22 godine, njegova vrijednost vrtoglavih 160 miliona eura. Drugi na toj listi je Englez, Harry Kane, ugovor ima sa Tottenhamom, također napadač, 27 godina, njegova vrijednost 120 miliona eura. Na trećem mjestu očekivano još jedan napadač, Romelu Lukaku. Ako mene pitate, trenutno najbolji napadač današnjice, međutim, o ukusima se ne raspravlja. To je fudbaler Intera, ima 28 godina, a njegova vrijednost okruglo 100 miliona eura. Četvrti na ovoj listi je Englez, Jadon Sancho. Igra u Borussiji iz Dortmunda na krilnoj poziciji. Ima svega 21 godinu, također 100 miliona eura. I na petoj poziciji je Belgijanac, fudbaler Manchester City-a, Kevin De Bruyne, vezni fudbaler, 29 godina i također 100 miliona eura. Evo, vrtoglave cifre. Postoje, tu smo. A mislim, sigurno da vremena se mijenjaju, da li ti igrači vrijede tolike pare. Ne, nisam, da kažem, od onih koji mogu to ocijeniti. Kao prvo vidimo da se radi od koliko pet njih najskuplji, mislim da su četiri napadača, uglavnom su ofazni igrači. Međutim, šta je jako, jako interesantno u zadnjih godina da su golmani dostigli cijenu fenomenalnu do 80. Da, defanzivni igrači, što recimo bekovi u recimo vrijeme 15 godina unazad, to su bile pozicije na kojima jednostavno smo plaćali nekakve mizerne sume. Prema tome napadači, vjerovatno zato što su oni koji odlučuju skoro svaku utakmicu, i oni su ti koji donose prevagu svakako u tim velikim utakmicama. Međutim, mislim da su ove cifre malo po meni otišle predaleko. Čini mi se da smo malo izgubili, da kažem, nekakvu realnost, iako treba da zarađuju, treba da su plaćale, ali mislim tolike sume i kažem sve će to ići još više, jednostavno ja se ne slažem sa tim. Možda je sad malo nezahvalno da odgovorite na ovo pitanje, ali koliko bi danas vrijedili Michel Platini, Marko Van Basten, Mehmet Baždarević ili Dragan Stojković Piksi? Ne bi sebe, zato sam jednom rekao u nekom intervjuu malo u šali da bi vrijedio 110 miliona, pa su ovi odmah počeli da komentaršu i budalašnje da pišu. Mislim da bi ti igrači kao što je Van Basten, Platini, Stojković, Sušić, Zvonimir Boban, veliki igrači iz naših prostora, da ne kažem
možda Zidan u današnje vreme, da bi sigurno vrijedili ispod toliko, ako ne i više. Ali još jedan put pitam se da li uopšte jedan igrač može vrijediti 150 miliona, da li je to stvarno realno. Čini mi se da smo još jedan put, ponavljam, prešli jednu tu, po meni, nekakvu liniju fair playa i jednu liniju normale. U drugom dijelu emisije govorimo o dosadašnjem toku evropskog prvenstva. Tri dana su iza nas, 7 utakmica već odigrano, jedna utakmica još uvijek u toku. A mi ćemo prvo pogledati rezultate jučerašnjeg dana. Juče su odigrane 3 utakmice, a evo i rezultata. Na Wembleyu su igrali Engleska i Hrvatska u jednoj, pa mogu li reći, ne znam, nezanimljivoj utakmici. Englezi su slavili 1-0. Austrija i Sjeverna Makedonija su igrali u Bukureštu. Austrijanci dobili 3-1, bilo je to mnogo, mnogo zanimljivo. I na Johan Cruyff Areni u Amsterdamu u posljednju utakmicu dana igrali su Nizozemska i Ukrajina. Posle mnogo muke Nizozemci slavili 3-2 golom 5 minuta prije kraja utakmice. Evo, sada ćemo prije što prokomentarišemo ove rezultate, pogledat ćemo i najavu današnjeg programa. Jedna utakmica je već počela. Škotska, Češka igraju u Glasgowu. Ta utakmica je počela u 15 časova. Poljska i Slovačka igraju u Sankt Petersburgu od 18 časova i današnji program zatvaraju u Sevilji na stadionu Estadio de Cartuja Španija i Švedska. Gospodine Baždaroviću, hajde evo prvo smo spomenuli ovu utakmicu Engleska, Hrvatska, Hrvati su nam i komšije, pa je red da ih ispoštujemo i da prvo govorimo o njima. Kako s vama se čini prije svega reprezentacija Hrvatske? Meni se čini da nisu na onom nivou iz Rusije prije 3 godine. Pa sigurno da slažem se, Bojane. Svi smo očekivali, da kažem, naša reprezentacija komšije i oni koji, mislim, sigurno navijaćemo za njih, za Makedoniju najviše, između ostalo. Mislim da smo svi puno više očekivali, iako reprezentacija Hrvatske već kroz kvalifikacije, da kažem, igrala je puno, puno slabije. Čini mi se da nisu bili na tom nivou na kojem smo ih navikli zadnjih godina. U ovoj utakmici, pogotovo prvih 30 minuta, mislim da su bili totalno, da su Englezi dominirali. Jednostavno, Hrvatska nije mogla da se podigne na taj nivo ritma, ta agresivnost. Mislim da jednostavno da su bili u drugom planu i da jednostavno su podbacili u tih prvih 35 minuta. Poslije to tako malo bilo bolje. Međutim, svih 90 minuta nismo nikada nisam vidio onu pravu reprezentaciju Hrvatske još jedan put na koju smo navikli. Iako je, da kažem, nedostajalo par tih igrača koji su godinama bili nosioci te reprezentacije, nedostajalo je te želje, te kvaliteta. To ih je krasilo u prošlosti. Upravo to. Čini mi se te agresivno, sve onako bilo jednom ritmu koji je nedovoljan bez, što bi rekli, vatre. Protiv jedne Engleske koja je, pogotovo kažem, 30 minuta po meni ostavila jako, jako dobar dojam. Iako čini mi se da Englezima nedostaje možda malo više kreativnosti u svom tom futbalu koji oni igraju. Tako da jednostavno puno sam očekivao od ove utakmice, od dvije različite reprezentacije. Međutim, kažem, svi smo onako ostali, rekao bi, razočaran nakon tih 1-0 za Englesku. Ali mislim da što se tiče dalje Dakića, mislim da još to nije išta riješila reprezentacija Hrvatska. Po meni ima kvaliteta, ali mora da rekao bi, da se probudi, da igra jedan fudbal sa puno više želje, puno više žara, jer mislim da kvaliteta ima i sasvim dovoljno. Da. Vjerujemo da će Dalić naći načina da trgne iz te neke letargije svoje fudbalere. Zove pa ćemo mu pomoći. Nek prihvati ponudu ima. Moramo prokomentarisati i evo, nisu nam komšije, ali nekako ih svojatamo. Sjeverna Makedonija, Austrija slavila u Bukureštu 3-1. Dugo su Makedonci pružali otpor, bili onako žilavi. Upravo tako, mislim da su, da kažem, uspjeli da se suprotstave. Jednostavno, u jednom momentu su čak možda mogli da dođu do 2-1, i međutim mislim da je iskustvo igračko i iskustvo velikih takmičenja bilo na strani Austrije, tako da su prelomili, da su znali da privedu utakmicu onako kako su i trebali, sa svojim iskustvom i sa svojim kvalitetom. Ali mislim da sve čestitke reprezentaciji
Makedonije koja se borila i još jedan put bila jedan dostan protivnik i sigurno će oni ovim utakmicama koji su ostali da pokažu da nisu slučajno došli na svjetsko prvenstvo. Austrija pokazuje da ima kvaliteta i da ima puno, puno mogućnosti. Mislim da mora igrati još ambicioznije i puno agresivnije, jer ipak vidimo da tu reprezentacija ima još puno rezerve i mislim da kažem moraju da guraju dalje u svakom pogledu. Evo, ja ću iskoristiti ovaj moment da kažem da ćete u sutrašnjem izdanju ove emisije moći da pogledate razgovor sa jedinim fudbalerom iz naše premijer lige koji nastupa na evropskom prvenstvu. To je naravno Krste Velkovski, koji je govorio specijalno za ovo kanal, pa eto, mala reklama sutrašnje emisije. I konačno, evo, kada radimo tu analizu rezultata jučerašnjeg programa, Nizozemska, Ukrajina na Johan Cruyff areni, svi su očekivali pobjedu domaćina, međutim, namučili su se dobro dok su do nje došli. Kao prvo, Bojan, ne znam kako si ti vidio, kako su navijači i gledalci vidjeli. Ja sam jako dobru utakmicu. Dvije dobre reprezentacije, dva različita stila, dvije različite organizacije. Jako, jako dobar fudbal, tehnički, taktički. 3-2, mislim da je Holandija pokazala da ima, da kažem, svoje argumente, da razmišlja o nečemu što razmišlja tako velika reprezentacija, to je otići što dalje na ovom takmičenju. Međutim, iznenadila je Ukrajina sa svojom jako dobrom igrom. Znamo da su dobri fudbaleri, međutim, bili su taktički jako dobri. Napravili su više grešaka nego Holandija i mislim da je to bilo ono što je odlučilo. I na kraju mislim da su oni morali igrati malo više ambicioznije. Nekako su previše respektovali i čekali su da Holandija povede, da bi onda oni počeli da igraju i da pokažu svoje kvalitete. A mislim da imaju puno. Čini mi se da je taj neki moment karakterističan za ove reprezentacije koje dolaze sa istoka. Tek kada su u rezultatskom deficitu, be krenu, hajde, sada moramo, sada ćemo igrati. Upravo tako, sada moramo. Zato mislim da ne kažem, nisu oni iskompleksirani, niti smo mi iskompleksirani. Mislim da će na ovom evropskom prvenstvu dominirati one ekipe koje od prvog momenta igraju sa puno više ambicija, jer mislim da će pobijediti i da mora pobijediti na ovom evropskom prvenstvu. Ofanzivni fudbal, ekipe, sve su to ekipe koje su, da kažem, što bi rekli kod nas 5D-ka, razliku će praviti ti veliki igrači kao što su Mbappé i ovih par koji smo napomenuli. Međutim, mislim da ekipa kao ekipa na evropskom prvenstvu treba da igra od prve minute ambiciozno, agresivno, idemo, jer to su tri utakmice u kojima ne smije biti kalkulacija. U nastavku ćemo pogledati jednu anketu iz Mostara. Kolega Nedim Rahimić se potrudio pa nam pripremio da vidimo šta Mostarci misle, ko su to favoriti na ovom evropskom prvenstvu i kako im se čini prvenstvo do sada. Svi oni koji prate sport i koji vole najvažniju sporednu stvar na svijetu, jednostavno su sa nestrpljenjem čekali ovo evropsko prvenstvo koje je sa godinu dana zakašnjenja. Jeste da nije atmosfera onaka kakva bi trebala biti, ali i ovo je stvar koja je onako malo nekako sve to pokrenula, pa izgleda puno bolje. Što se tiče ova prva dva, tri dana, nekako sve protiče očekivano što se tiče i kvalitete i što se tiče reprezentacija koje imaju taj neki predznak favorita prije početka ovog evropskog prvenstva. Vidjet ćemo, naravno, gledajući brojke, statistike, tu je Lewandowski u reprezentaciji Poljske, međutim ima jako tu puno kvalitetnih, od Kane-a do ne znam još nekih drugih igrača. Jedno bilo s Danskom, ono je dobio Srčani, to Hrvatska, Engleska, bilo dosta dosadno i tu i tu. Pa meni je Hrvatska uvijek, jer normalno, svako navija za svoje. Ulazimo u tu završnu fazu emisije. Nažalost, uvijek je minuta malo kada se priča o futbalu. Ja znam da je vama Francuska favorit, vi ste i radite i živite je li tamo. Pored Francuza, imate li neke simpatije još na ovom evropskom prvenstvu? Ovako, možda ću iznenati sve. Ja sam jako dobro vidio reprezentaciju Danske. Mislim da nakon dugo, dugo, dugo vremena imaju izuzetno dobru reprezentaciju. U svim linijama imaju tri izuzetno dobra napadača. U sredini, nažalost, igrač koji je imao ono što se desilo. Tako da sam jako dobro vidio i čak sam mislio da oni mogu biti jedno od iznenađenja iz drugog plana. Međutim, nakon onoga što se desilo u njihovoj reprezentaciji, bit će sigurno teško naći tu snagu, mentalnu, psihički, fizički motivaciju da se napravi ono što po meni mislim da su oni mogli biti ti. Ostaju uvijek oni favoriti, Francuska, Španija, Belgija,
ekipa koja je osvojila zadnje evropsko prvenstvo, Portugalija, koja po meni mislim da igra puno bolje i puno kvalitetnije nego što je to bilo na zadnjem evropskom prvenstvu. Italija, izuzetno dobra reprezentacija, tako da mislim da ima puno reprezentacija koje sa pravom mogu očekivati da postanu prvaci Evrope. Iako, po meni, Francuska i Belgija ostaju, rekao bi, igrački najveći favoriti u ovome evropskom prvenstvu 2020. je oficijalni naziv, iako je 21. Upravo to, da, 20. Tako da mislim da će se tu tražiti ta svježina, jer ima puno igrača u ovim reprezentacijama koji su favoriti, koji su igrali jako dugo u svojim klubovima, tako da ta mentalna svježina, ta motivacija, mislim da će to biti jako, jako dobar, jako, jako važan faktor. Malo sreće, inspiracije trenutne. I ako to bude na strani ove dvije tri reprezentacije, mislim da Francuze, Belgijance i mislim da će biti vrlo, vrlo, vrlo teško pobijediti. Spomenuli ste Dance, ja imam jedno pitanje za vas. Ne mislite li da su vam Danci ukrali titulu prvaka Evrope 1992? Upravo tako. Zato sam istao. Ne, mislim da li sam ukrao. Mislim da jesu. Da se ne vraćam puno na nas, jer ovaj emisija, da kažem, ima drugačiju temu. Mislim da smo mi morali biti prvaci Evrope u tom vremenu i možda i prvaci svijeta. Nažalost, desilo se što se desilo. Ta moja reprezentacija i naša reprezentacija, da je bilo sreće još 10 godina, mislim da bi imali možda i evropsku i svjetsku titulu, ali to je moje mišljenje. Mislim da Danska jednostavno igra jako dobro i pogledajte malo, ako niste do sada, analizirajte igra i igrački potencijal u svim linijama, vidjet ćete da ima jako, jako dobru reprezentaciju, pogotovo taj napadački trio koji je izuzetan prema tome. Ja sam ih vidio stvarno daleko, ako ništa, bar među četiri najbolje ekipe, ali nažalost, još jedan put, nakon svega što su doživjeli, mislim da će biti vrlo teško. Prvenstvo je dugo, vidjet ćemo šta će se desiti do kraja. Gospodine Baždarajuću, mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu što ste govorili za ovaj kanal. Nadam se da ćemo se do kraja prvenstva još bar jednom ovako vidjeti. Ja se nadam, hvala i vama ništa. Upravo sam se vratio sa jednog putovanja, pošto svi znate da tražim posao, vratio sam se iz Egipta, tako da... Ali tu sam, pa ja se nadam isto tako da ću biti i slobodan i da se čujemo i da se vidimo još koji put. Još jednom hvala. A bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije povodom Evropskog prvenstva. Najavit ćemo emisiju koja će biti emitovana sutra. Naš gost Kemal Ali Spahić, a govori za ovo kanal specijalno i Krste Velkovski. Sportski pozdrav.